ponovo sa nama, da li on hteo ili ne, Gligorije Tomljanović, ponovo heroj ove utakmice. Došli su do, za njih, strašno važne pobjede protiv ekipe Auto kuće Sekulić, koja je bila treće mesto na mnogim našim turnirima, kao i ekipa Banane. Sa naše desne strane, Gligorije Tomljanović. Gligorije, velike čestitke, ponovo 2 dvojke u najvažnijim momentima. Ukratko utisci o turniru i ovoj ludoj utakmici. Pa top je bila utakmica, bilo je sve super, igrali smo solidno odbranu, nismo dovoljno dobro odbranu igrali, nov je sastav ekipe, tako da moramo se skontamo još uvijek. Vidi se da nismo uigrani, moramo se uigrati, ali Aka Sekulić dobra ekipa, veoma dobra ekipa, i iskusni su i stariji su nas, i uigraniji i sve. Ali svaka čast njima, ja sam pogodio pa sam pogodio, mislim ono. Kako održati smirenost u takvim momentima meča? Pa ono šut je šut, ja mislim, nemam to, ako ću pogoditi, pogoditi, ako neću, neću. Ja se držim onoga uče sledeće, mislim, ono, šta da kažem. Pošteno, hladan kao špricer Gligorije Tomljanović, još jednom heroj svoje ekipe. Vidjet ćemo da li će te 2 njegove dvojke biti dovoljne da gledamo ekipu Banane ponovo u četvrtfinalu. Nama sledi prvi meč grupe D. 2 ekipe koje su iz kvalifikacija došle do glavnog žreba, Aranđelovac i izbačeni van reketa.